Iako će prema tvrdnjama iz vlade usvajanjem budžeta institucije Republike Srpske moći nesmetano raditi, iz izvršne vlasti ipak priznaju. Ocjena ovog budžeta je, da kažem, više socijalni nego razvojni, trebamo biti realni, ali zaista u ovim mogućnostima mislim da je zaista solidan. Ukupni rashodi budžeta Republike Srpske za 2019. godinu planirane su od 2 milijarde i 658 miliona maraka. Veći su za 137 miliona u odnosu na 2018. godinu. Veći su iznosi za plate. Najveća stavka je od 25 miliona maraka koja se odnosi na usklađivanje plata zaposlenima u prosvjeti i kulturi sa ostalim budžetskim korisnicima. Veći je iznos i za penzije. Za penzije u 2019. godini je 1 milijardu i 90 miliona, možda nisam rekla, izvinjavam se, to je 40 miliona više u odnosu na 2018. godinu. Tokom tri dana koliko je trajala sjednica, opozicionari su ukazivali na potrošački karakter budžeta, ali i na činjenicu da će se Republika Srpska zadužiti za još skoro 600 miliona maraka. Na plate, kamate i otplatu kredita naredne godine daće se skoro 85% ukupnih redovnih budžetskih primanja. Mnogo veći problem od samog zaduživanja je činjenica da je kamatna stopa po kojima se Republika Srpska zadužuje 4 do 5%. To je 3% više od realne stope. Mi ne više polako, već ubrzanim tempom klizimo u dužničko ropstvo. Za opoziciju je bilo sporno zaduživanje, ali lideri pojedinih političkih stranaka koje su dio parlamentarne većine u tome ne vide ništa problematično. To radi vlada. Ako je to dio ekonomske politike ove vlade i ako je prihvaćena ekonomska politika, onda je logično da se prihvati i zaduženje. Parlament je usvojio i program ekonomskih reformi za period 2019-2021. koji predviđa povećanje plata, produktivnost i konkurentnost privrede, održiv zdravstveni sistem, efikasan javni sektor. Usvojen je i drugi rebalans budžeta Republike Srpske za 2018. godinu u iznosu od 3 milijarde i 459 miliona maraka.